U narednim minutama govorimo o nastajanju jednog važnog projekta pod nazivom EU for Digital SME, koji sufinansira Evropska unija i Ministarstvo za ekonomski razvoj i saradnju Savezne Republike Njemačke, a implementira GIS. Cilj je ubrzati razvoj kapaciteta za istraživanje i razvoj kroz tehnološku transformaciju, odnosno digitalne inovacije. S nama u studiju je Snežana Tomašević, menadžerica granta u GIZ-u. Gospođo Tomašević, dobar dan, hvala što govorite za BHT Uživo. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, ja sam nešto na početku rekla, ali možete li nam vi nešto više reći o ovom projektu? Da, svakako. EU for Digital SME projekat je zaista jedan interesantan projekat, veliki projekat. Finansira ga, kako ste rekli, delegacija Evropske unije i Njemačka vlada. Ukupna vrijednost projekta je 6,1 milijon eura, od čega je delegacija Evropske unije alocirala 5 miliona, a Njemačka vlada 1,1 milijon eura. Cilj samog projekta jeste stvoriti jedno povoljno okruženje za mala i srednja preduzeća u Bosni i Hercegovini kako bi ona nekako što uspješnije prošla kroz proces digitalne i inovacijske transformacije. U tom smislu mi smo zaista imali jako puno aktivnosti u ovom proteklom periodu, nekad od septembra 2021. godine. Ja neću sad ići u detalje o raznim aktivnostima vezanim za podizanje svijesti i sticanje znanja. Mi smo u tom periodu proteklom imali nekih 25 razno raznih edukacija, seminara, konferencija i sličnih događaja na kojima je prisustvovalo preko 360 kompanija. Znači sve je bilo usmjereno na kompanije, ne pričam sad o javnom sektoru uopšte. Radili smo, znači, veliki broj, uspostavili smo 4 digitalna inovaciona huba, to je zaista jedna lijepa priča. Inovacijne hubove smo uspostavili 2 u Sarajevu, 1 u Banja Luci, 1 u Tuzli i u stvari njihova svrha jeste da oni svoje kompetencije stave na raspolaganje privatnom sektoru. Nedavno smo objavili i voucher šemu, opet jedna lijepa priča, to smo uradili sa Intertehnološkim parkom iz Mostara. Pointa cijele te priče jeste da se znanja i ekspertize ovog akademskog sektora, znači akademije, stave na raspolaganje potrebama malim i srednjim preduzećima. Također, što su zaista lijepe inovacije. Jesu, stvarno jesu. Nismo mogli čuti. Tako. I to je jedna baza za sve dalje. Imali smo i također jedan poziv koji je bio namijenjen umrežavanju, znači slične institucije, obrazovne, istraživačke iz Bosne i Hercegovine sa takvim institucijama iz zemalja Zapadnog Balkana, kako bi se prenijela znanja i neke naučene lekcije. I sad konačno imamo ovaj naš današnji poziv, koji je usmjeren konkretno na digitalizaciju, odnosno digitalnu transformaciju malih i srednjih preduzeća. U toku je ovaj javni poziv. Jest. Ko se može prijaviti? Da, javni poziv je znači objavljen utorak 29. Bit će otvoren do 18. septembra, a mogu se prijaviti isključivo mala i srednja preduzeća. Znači, da bi bili prihvatljivi, aplikanti moraju pripadati kategoriji pravnih lica, što jesu mala i srednja preduzeća, biti registrovani na području Bosne i Hercegovine prije 30.6. 2020. godine i trebaju biti proizvodnog karaktera. Ja bih samo naglasila ovo mala i srednja preduzeća, to nam je zaista jako bitno. Mi podržavamo isključivo mala i srednja preduzeća, to su preduzeća koje broje do 250 uposlenih, koji imaju promet ispod 50 milijuna eura, odnosno bilans stanje manje od 43 milijuna eura. Znači, ne radimo sa velikim kompanijama, nego isključivo sa malim i srednjim preduzećima. To je zapravo ono što većina miješa, ova velika preduzeća i srednja. Dobro, nek smo to pojasnili. Tačnije, koji iznos može pojedinačno dobiti jedna kompanija? Od čega to zavisi? Ovako, ukupan fond je 100.000 eura, a naša visina granta ide od 10.000 eura do 15.000 eura, naravno u BAM-ovsku protuvrijednosti, a zavisi od njihove projektne ideje, od u stvari onoga kako su osmislili oni i predstavili taj svoj projekat. Jer sami aplikanti opisuju projekat i pripremaju budžet i mi na kraju ocjenjujemo i sam taj proces, samu aplikaciju i budžet projekta. Na koji način se vrši selekcija kompanija i ko će pratiti provođenje ovog projekta? Da. Što se tiče selekcije, svi kriteriji su znači objavljeni u našem vodiču za aplikante. Znači, generalno aplikacije se ocjenjuju u kontekstu operativnih i finansijskih kapaciteta same kompanije, odnosno malog i srednjeg preduzeća koje aplicira. Zatim tu je relevantnost projektnog prijedloga u odnosu na propozicije poziva. Tu je održivost projekta, tu je dizajn projekta kako je on sam koncipiran i naravno budžet.
a evaluaciju će raditi eksterni asesori. Znači, mi ćemo angažovati, kako bi izbjegli bilo kakav sukob interesa, angažovat ćemo određeni broj eksternih asesora koji će, jeli, raditi evaluaciju. Ono što je interesantno jeste da će svaku aplikaciju ocijeniti dva eksterna ocjenjivača, odnosno asesora, i onda broj bodova će jednak biti prosjek, odnosno aritmetičkoj sredini te dvije ocjene. Organizujete i infosesiju 5. septembra, možda je to vrlo važno da spomenemo tokom ovog razgovora. Kako ne, da. 5. septembra je naša infosesija, znači infosesija je online. Link se već nalazi na našoj web stranci www.eufordigitalsmi.ba. Moram samo da naglasim, možda nije ljudima zgodno naći, ali u gornjim lijevom čošku naše stranice ima jedan megafon i iza tog megafona se skriva naš poziv, znači tu se klikne i tu se nalazi svi podaci o samom pozivu. Znači, ja bih se mala pozvala zaista za sva mala i srednja preduzeća iz Bosne i Hercegovine da se prijave, da odu na našu stranicu, da pogledaju, da pročitaju propozicije poziva i da vide da li su u stvari veliko njima interesantno. Evo, svakako, ako neko nije uspio da zapiše, naš razgovor može pronaći na YouTube kanalu BHRT-a i samim tim detaljno potražiti informacije na vašoj stranici. Šta kompanije dobijaju na kraju provedenog projekta? Projekat podržava u stvari stvaranje povoljnog poslovnog okruženja, ono što ste vi rekli na početku samom. Da, kompletan projekat fokusiranje na poslovno okruženje, pa da naš poziv ima malo fokusiraniji pristup. Naš poziv je baziran na jednom istraživanju koje smo uradili u aprilu ove godine i koje je prepoznalo nekih 8 dimenzija digitalne transformacije. Međutim, poziv ne adresira svih 8, nego 5 dimenzija, i to su dimenzije koje se odnose na digitalizaciju poslovnih procesa, na digitalizaciju prodaje i nabavke, zatim digitalizaciju u stvari u korištenje naprednih tehnologija za kreiranje novih proizvoda tipa onog kompjuterski potpomognutog dizajna i proizvodnje i slično, zatim IT podršku i na kraju imamo napredne tehnologije. I upravo to je ono što je cilj našeg pozva, to su naše ključne aktivnosti u ovoj cijeli. Koliko su kompanije u BiH spremne za ovaj proces digitalne transformacije i najnovijih politika Evropske unije? Šta mislite? Pa znate kako, digitalizacija, digitalna transformacija je zaista izazovna samo za Bosnu i Hercegovinu, nego i za sve zemlje u Evropi. Kažem, mi smo radili tu studiju jednu spremnosti. Radili smo prije toga isto tako i zajedno sa Udruženjem za digitalnu transformaciju Bosne i Hercegovine. Radili smo jednu analizu situacije kad je priča o digitalizaciji u Bosni i Hercegovini. Situacija nije sjajna, ali, kažem, postoji jedan prostor za napredak i u principu što kompanije tu kod nas dobijaju? Dobijaju u suštini tu direktnu financijsku podršku, dobijaju tu konkretnu konkurentsku prednost koju će ostvariti i u konačnici otvorit će im se vrata zemalja Evropske unije. Koliko su mala i srednja preduzeća ključ napretka, jer se generalno ovaj dio privrede i najviše razvija u Bosni i Hercegovini, je li tako? Da. Pa jeste, vjerovatno ste vi više puta čuli kako se kaže, mala i srednja preduzeća su kičma privrede, okosnice razvoja privrede, i zaista tu nije nikakva floskula, to je definitivna jedna činjenica, posebno imajući u vidu da od ukupnog broja preduzeća registrovanih u Bosni i Hercegovini više od 98% predstavljaju mala i srednja preduzeća, a one zapošljavaju 68% uopšte ukupnog broja zaposlenih u Bosni i Hercegovini. Stoga one jesu u fokusu čitave priče, ne samo GIZ-a kao donatora, nego i drugih donatora. Recite nam još jednom za kraj, možda da ponovimo, kako se, znači, prijaviti na ovaj javni poziv? Kažem, prijava je vrlo intuitivna. Imamo jedan megafon, iza megafona skriva se poziv. Imamo 3 koraka za prijavu. Znači, prvi korak jeste da pogledate ili da pokupite, da skinete iz sistema, povučete naš aplikacioni paket, pročitate da li ste prihvatljivi, da li je to uopšte interesantno za vas. Drugi korak jeste da se registrujete i treći korak da krenete u sam proces apliciranja. Ali ono što je bitno, da se ne zaboravi infosesija, tu će se stvarno 5. septembra, tako je, i tu će se detaljno predstaviti propozicije našeg poziva. Eto, mislim da smo sve obuhvatili i najavili ono što je trebalo. Snežana, hvala vam najljepša na ovom razgovoru. Hvala vam najljepša. Ostanite još koji trenutak sa nama. Snežana Tomašević, menadžerica granta u GIZ-u, bila je naša gošća.